Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jesenica za 25. maj, moje ime je Marija Nikolić. U centru grada kod fontane ovog vikenda biće održana 8. po redu izložba cveća. Program će početi u 7 časova, a organizator ove manifestacije biće opštinska turistička organizacija. Ove godine je prijavljeno 45 učesnika, a pored Palanke učestvovaće i Rača, Kragujevac, Vršac, Trstenik, Jagodina i mnogi drugi. Pored cvećara ove godine izložbi će prisustvovati i pčelari. U subotu 26. maja na aerodromu u Smederevskoj Palanci održat će se drugi Blanik kup pod organizacijom Aerokluba Jesenica. Takmičenje će početi u 11 časova. Svaki takmičar će imati mogućnost da tokom jednog leta pokaže sve svoje veštine. Pored takmičara iz Subotice, Sremske Mitrovice, Trstenika, Kraljeva i Kruševca, svoje mesto na ovom takmičenju imaće i Bosna i Hercegovina, Republika Srpska i Makedonija. Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj organizuje sportske igre u dvorištu gimnazije. Učestvovaće mališani iz svih vrtića, a početak je zakazan za 18 časova. Na sceni gradskog pozorišta u Palanci u petak i subotu na programu su reprize predstava ansambla Palanačkog teatra. Predstave se izvode pred selektorom Republičkog festivala amaterskih pozorišta Srbije. U petak u 20 časova na programu je predstava Radnička hronika. Rukometaši Palanke ovog vikenda učestvuju na prvenstvu Srbije za 2005. godište i mlađe. Prvenstvo se 26. i 27. maja održava u Bačkoj Palanci. Palančani predvođeni trenerom Zlatanom Krstićem su se kvalifikovali za državni šampionat među 12 najboljih ekipa u zemlji. Vreme je danas pretežno sunčano i relativno toplo. Krajem dana i tokom večeri na širem području grada očekuje se jači razvoj oblačnosti i ređe pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. To bi bilo sve za ove vesti, prijetno.